Škola fudbala Jedinstvo Tutin u ovom periodu intenzivno se priprema za takmičenja i prestižne turnire koji ih očekuju u ovoj godini. Sa trenerima i mladim talentima tutinskog fudbala danas smo razgovarali o planovima i očekivanjima od predstojećih utakmica. Škola fudbala Jedinstvo iz Tutina već provjereno okuplja naše najmlađe i najtalentovanije fudbalere koji nižu uspjehe kako na regionalnim tako i na međunarodnim turnirima. Ekipa naše televizije danas je boravila na jednom od treninga naših najmlađih fudbalera, pa smo sa trenerima razgovarali o planovima i programima rada u narednom periodu. Pa evo, nakon što smo sumirali utiske sa turnira u Čačku, gdje smo uzeli učešće sa generacijom 2006. i 2008. godište, možemo apsolutno biti zadovoljni načinom na koji su deca odigrala sve utakmice i načinom na koji su još jednom predstavili opštinu Tutin. U generaciji 2006. godište izgubili smo u utakmici za treće mjesto, dok u generaciji 2008. godište izgubili smo u finalnoj utakmici, znači da osvojili su dečaci drugo mjesto. Posebno raduje činjenica što ta generacija 2008. godište iz turnira u turnir dokazuje svoj kvalitet, svoj ogroman fudbalski potencijal. Skrenuli su pažnju na sebe prošle godine na turniru u Beču, gdje su osvojili prvo mjesto, i eto, taj svoj fudbalski kvalitet dokazuju na svakom narednom turniru. Ono što je isto bitno da pomenem jeste što smo odmah nakon turnira dobili poziv za učešće na turniru koji će se održati na Zlatiboru početkom aprila mjeseca, gdje će učešće uzeti više od 100 ekipa. Zatim je tu turnir u Sarajevu krajem juna i naravno turnir u Beču, gdje očekujem da mi otvorimo turnir kao prošlogodišnji osvajači. Moram svakako da naglasim da mi treneri posebno naš rad usmjeravamo ka podizanju individualnih sposobnosti igrača sa ciljem da ih pripremimo za odigravanje neku od probnih, odnosno kontrolnih utakmica u nekom ozbiljnijem klubu, kao što je svima poznato, kao što je slučaj sa Benijem Hadžićem, koji je eto na tim probnim, odnosno kontrolnim utakmicama ostavio jako, jako dobar utisak i svoj status regulisao u fudbalskom klubu Vojvodina. Dečaci generacija 2006-2008 bili su pozvati, znači, na turniru u Čačku. Dečaci su igrali protiv jako dobrih ekipa, jako kvalitetnih ekipa, znači, gdje su bili Užice, Zvezda iz Užica, znači, i bilo je Kiker iz Kraljeva, bilo je dosta jaki ekipa, dosta dobri ekipa. Dečaci generacije 2008 uzeli su drugo mjesto, u finali su nažalost izgubili od Kikera, a istu tu ekipu su u grupi pobedili sa 1-0. A dečaci generacije 2006, nažalost, oni su izgubili u četvrtfinalu, tako da su uzeli četvrto mjesto. To je još jedan u nizu naših turnira. U daljem periodu nas očekuje još dva ili tri turnira. Jedan turnir nas očekuje na Zlatiboru, Čin-Čin kup, i drugi turnir će biti u Sarajevu, tačnije u šestom mjesecu, gdje smo pozvati od strane naših prijatelja. Tamo ćemo se priključiti sa četiri generacije. Evo, kao što vidite, dečaci naporno treniraju, kvalitetno. Očekujemo još priključak dve generacije, ovih najmlađih, to je 2011-2012 godište. Oni su početnici i očekujemo da nam se priključe u narodnom periodu. Mladi talenti tutinskog fudbala pred našim kamerama sumirali su i utiske sa posljednjeg turnira održanog u Čačku. Bilo je mnogo dobro na turniru, igrali smo protiv dosta ekipa, ekipe su bile aktivne, su mnogo bile, osvojili smo drugo mjesto, zadovoljan sam sa trenerom. Ja sam Emina, mi smo igrali protiv dosta ekipa, oni su bili mnogo jaki, mi smo pobedili Kiker, a posle u finalu smo izgubili. Osvojili smo drugo mjesto. Na turniru nam je bilo baš lijepo, osvojili smo drugo mjesto, dobro smo se proveli. 2006. i 2008. godište išli smo, i eto, čekam i na Zlatibor, ja ću ovdje još da treniram i da pokušavam da osvajamo još trofeja i da se borimo za trofeje. Tutinska škola fudbala Jedinstvo trenutno okuplja oko 120 upisanih članova raspoređenih u četiri uzrasne kategorije.